Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi organizovao je uspješnu akciju dobrovoljnog davanja krvi koja je održana ispred zgrade opštine u transfuziomobilu. Na akciju se prijavilo 67 davalaca dok je krv dalo 64. Želim da pomognem drugima. Koji je oput da dajete krv? Prvi put. Da, da li se plašite? Malo. 24. put mi je što dajem. Odlično. Tako, svaka 3 mjeseca i to je to. Krv znači život? Tako je. Pomoć drugima dok mogu da dajem. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine redovno organizuje ovakve akcije širom pokrajine, a cilj ove akcije je povećanje zaliha krvi koje su od ključnog značaja za hitne medicinske intervencije, operacije i lečenje pacijenata sa teškim bolestima. Za sada su relativno stabilne rezerve krvi, ali to se, kao što znate, može promijeniti vrlo brzo, pogotovo što ide sada letnji period kada je vrlo često, kada su smanjeni odzivi naših davalaca i tada su smanjene rezerve krvi, pre svega zbog godišnjih odmora. Najpotrebnije su uvek, kao što znate, A i nulta sa naglaskom na RH negativne krvne grupe, ali naravno svaka krvna grupa je dobrodošla. Pored uspješno sprovedene akcije dobrovoljnog davanja krvi, sprovedene su i akcije iz projekta HIL, gdje su građani mogli da provere svoje zdravstveno stanje, a također im je podeljen informativni materijal povodom obeležavanja Svjetskog dana bez duvanskog dima. Veoma je bitno što više narod da uputimo koliko su štetne cigarete i šta upotreba cigareta može doneti sa sobom. Cilj nam je pogotovo ovim mlađim generacijama da se skrene pažnja. Akcija HIL u nastavku? Jeste, u nastavku je, imat ćemo još nekoliko akcija i onda krajem jula završavamo naš projekat, ali aktivnosti nastavljamo da radimo i iduće godine. Sve akcije koje Crveni krst organizuje imaju za cilj prevenciju i poboljšanje zdravlja građana.